zahtevi koji su došli prema upravi, odnosno sektoru za vanredne situacije, to je prvo bilo da se dovoljan broj ljudi i pumpi pošalje na teritoriju opštine Knić, što smo i učinili. Trenutno na preko 20 i nešto lokacije se vrši crpljenje vode iz stambenih objekata, podrumskih prostora, podrumskih prostora na teritoriji opštine Knić. Takođe, Gruža je ostala bez pijaće vode, tako da smo odmah dovezli naše cisterne sa pijaćom vodom i one se nalaze trenutno na teritoriji opštine Gruža. Pratimo situaciju gde je to još uvek potrebno. Takođe, obezbedili smo 50.000 džakova koji su prebačeni na teritoriju opštine Knić i nalaze se na raspolaganju štaba prema prioritetima i takođe stavili smo pripravnost naš jedan specijalistički tim sa čamcima i mogućom dodatnom opremom koja se može koristiti u slučaju da je potrebno da se izvrši evakuacija ili spašavanje ljudi ili stoke na teritoriji opštine Knić.